Značaj imunizacije za javno zdravlje je neprocjenjiv. Mnoge zarazne bolesti koje su nekada predstavljale ogromne probleme eliminisane su ili svedene na pojedinačnu pojavu. Narednih dana u našem gradu počeće masovna vakcinacija protiv COVID-19, a građanima Nikšića biće na raspolaganju tri punkta u zgradi Tehnopolisa, fiskulturnim salama osnovnih škola Luka Simonović i Mileva Lajović-Lalatović. Dr. Recep Zenelagić kaže da je vakcina specifičan vid prevencije prema određenim bolestima, pa i prema COVID-19. Sama informacija o puštanju vakcina u promet i vakcinacija dočeka nas sa velikim oduševljenjem. S tim da zbog velike potražnje vakcina u svijetu, to je trenutno najdeficitarnija roba koja postoji u ovom trenutku i svi oni građani koji su u dostupnosti vakcina predstavljaju taj dio populacije koji može da bude najbogatiji u ovom trenutku. U Crnoj Gori je također krenula vakcinacija shodno dinamici pristizanja vakcina. Interesovanje je bilo dosta dobro kada kažemo o populaciji starih od 80 godina, od 75+, iz prostog razloga što su to populacija koja je najvulnerabilnija u smislu da je najosjetljivija da se razboli i da ima najteži, odnosno najkomplikovanije ishode vezane za ovu bolest. Tako da, očekujući pristizanje novih vakcina, imamo interesovanje za kada krene masovna imunizacija, da će taj broj biti značajno veći. Da bi se globalna pandemija zaustavila i postigao kolektivni imunitet, neophodno je da se građanima u kontinuitetu daju pouzdane informacije o svim dostupnim vakcinama. Kada govorimo o kolektivnom imunitetu, da bi se stvorio u jednoj populaciji minimum populacije stanovništva koji treba da bude vakcinisan, odnosno prokužen antitijelima, jeste 70% i više, što znači da recimo ako posmatramo na malim brojevima, u populaciji od 10 ljudi, ukoliko je 7 ljudi vakcinisano, ona tri lica koja nisu vakcinisana, u principu ne mogu se ni zaraziti ili nemaju od koga. To znači ako bi se prevelo na velike brojeve, taj procenat bi trebao da bude značajno veći, iz prostog razloga što kod velikih brojeva moramo voditi računa da uvijek postoji mogućnost stvaranja antitijela na određenu vakcinu u tom trenutku i onda povećanjem broja vakcinisani, odnosno obuhvatom koji bude i više od 70%, stvara se mnogo jači kolektivni imunitet. Vakcine spadaju među najveća dostignuća savremene medicine. Radi podsjećanja, od kraja 18. vijeka do danas, one predupređuju izbijanje brojnih bolesti, ali i spašavaju milione života, dodaje dr. Zenelagić. Samo otkriće vakcina možda predstavlja u svijetu medicine i najznačajniji događaj koji se desio kroz istoriju. Prethodnom periodu, kroz istoriju, su zarazne bolesti bile te koje su nosile najveći broj života. Otkrićem vakcinacije i antibiotika mi smo se nalazili do skoro do pojave ove pandemije u jednom, da kažemo, blagostanju vezano za same zarazne bolesti. Vakcine su na godišnjem nivou ogroman broj, da kažemo, smrtnih ishoda preduprijedile, kliničke slike su bile značajno blaže kod određenih bolesti. Navešću samo primjer kada kažemo o dječjoj paralizi, da je 1988. godine dječja paraliza bila prisutna u 125 zemalja u svijetu, a da je 30 godina od tada prisutna samo u 3 zemlje. A to je pravosodno zahvaljujući vakcinama, dobrim, efikasnim vakcinama. Zbog toga nadležni apeluju na važnost vakcinacije i da zakažu svoj termin na već poznati broj 1717.